Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski zapao je u paniku zbog prijetnji da će Sjedinjene Američke Države prekinuti pomoć Kijevu, piše Sky News. Ostalo je samo nekoliko dana dok SAD potpuno ne prestanu da finansiraju Ukrajinu. Zelenski je u panici, Putin gleda, navodi se u materijalu. Novinari su istakli da je upravo zbog straha od gubitaka finansijske pomoći ukrajinski političar lično odleteo u Washington. Ukrajina bi mogla da ostane bez podrške zbog neuspeha na bojnom polju, nedostataka konkretnih argumenata za njeno produženje i rata u Izraelu, primetili su posmatrači. Kako navode mediji, Kongres nije odobrio zahtjev administracije za novu pomoć Kijevu i verovatno ga neće razmatrati do nove godine. Zahtjev Bele kuće za dodatnih 60 milijardi blokira republikanska opozicija, od kojih većina želi da razmeni pomoć za radikalnu imigracionu reformu, dok manjina generalno dovodi u pitanje preporučljivost dalje potrošnje i poziva na napore da se sukob okonča.